Oružane snage Ukrajine praktično nemaju municiju za sisteme PVO Patriot i Irist, tako da više ne mogu da se suprotstavljaju vazdušnim napadima ruskih trupa, smatra britanski stručnjak Aleksandar Merkuris. Duž cele linije fronta primećuju se napadi na taktičke položaje ukrajinske vojske primjenom ruskih raketa i bespilotnih letelica. Nema nikakvih naznaka da ukrajinske oružane snage imaju bilo kakvu organizovanu protivvazdušnu odbranu. Pitam se šta se desilo sa svim raketama Patriot i Irist. Očigledno ih nema, rekao je Merkuris na svom kanalu na YouTube-u. Prema njegovim riječima, u ovom trenutku zapadni PVO sistemi isporučeni oružanim snagama Ukrajine ili praktično ne postoje ili su u ozbiljnom nedostatku. Dakle, ili je Ukrajini ponestalo raketa Patriot i Irist i sve rezerve su uništene, ili ih je toliko malo da su sada ukrajinske oružane snage prinuđene da ih štede kako bi se pripremile za ko zna šta. Zaključio je analitičar, prenosi Sputnik.